Đorđe Tešanović, vrhunski karatista iz Stare Pazove, posle 17 godina napornog rada i velikih odricanja, postao je vicešampion Srbije na državnom prvenstvu održanom u Čačku kategoriji preko 84 kg. Izuzetno sam zadovoljan svojim uspehom. Prošle godine sam također bio drugi na seniorskom državnom prvenstvu i drago mi je što sam uspeo da održim tu formu i da ponovo uđem u finale i osvojim srebrnu medalju. Učestvovanje na ovom takmičenju nije bilo lako, jer je ovo bio jedan od najjačih turnira u Srbiji u posljednjih 5-6 godina za seniore. U prvom kolu sam bio slobodan, dok sam u drugom kolu dočekao takmičara iz Partizana i pobedio rezultatom 2-1. Izuzetno dobar takmičar, naš reprezentativac. U drugom kolu sam pobedio momka iz Čukarice rezultatom 8-0 i u polufinalu sam imao izuzetno teškog protivnika koji je inače sa mnom u seniorskoj reprezentaciji u muškoj ekipi i to sam odlično odradio, možda i najbolji meč na takmičenju i pobedio 10-0. U finalu sam izgubio od našeg kapitena reprezentacije, višestrukog osvajača evropskih medalja i prvaka sveta. Naporan trud i trening uvek se isplati, a trener se često nalazi u ulozi savjetnika koji je tu da se prevaziđu svi problemi, ali i da se razjasne i ostvare ciljevi. Tehnika je psihička priprava. Kod seniora vrlo lako se desi da takmičar koga ste pobedili sljedeći turnir nas pobedi. Zato što kod seniora to sve momci koji su vežbani, koji dugo vežbaju, dugo treniraju, pripremaju se. Dovoljno je samo jedan loš dan da se desi da ne ispunite normu koju ste sebe zacrtali. Sljedeće takmičenje kojemu predstoji je Evropsko prvenstvo na kojem će prvi put nastupati u kategoriji seniora, a pre dve godine na prvenstvo Evrope u kategoriji za mlađe seniore u Danskoj osvojio bronzanu medalju.